Reforma poreske uprave sprovedena je u septembru i oktobru prošle godine i od tada se radilo na implementiranju donesenih odluka. Juče je održan sastanak predstavnika organizacije koje su učestvovali u ovoj reformi kako bi se nastavilo sa uklanjanjem nedostataka iz sistema. Prema prvim ocenama, najveće nezadovoljstvo odnosi se na reprogram duga. Jer je reprogram uveden da ljudi su svi ušli u mirovanje duga i onda je jednostavno automatski i izbačeni iz mirovanja oni koji su, da li zbog greške poreske uprave ili zbog svog neznanja, su izbačeni iz reprograma. Jedna od reformi koja bi tek trebalo u potpunosti da zaživi jeste elektronska naplata poreza. Ovaj potez višestruko će smanjiti obim papirologije, pa su se pojavile spekulacije da bi on mogao da dovede i do veće naplate poreza, što je brzo i demantovano. To zavisi potpuno od drugih uslova, zavisi prije svega od kupne moći građana, da li potrošnja pada, da li raste, da li ljudi imaju više para, nema više para, da li više preduzetnika i manje preduzetnika. Znači, elektronsko poslovanje samo olakšava poslovanje i na kraju dovede i do određenih štednji na području papira i organizacije itd. Pored elektronske naplate poreza, koja još u potpunosti nije implementirana, među prošlogodišnjim rješenjima nalaze se i uvođenje lične zarade za preduzetnike, ali i mnoge druge odluke koje su veoma uspešno primenjene. Ukinute su fiskalne kase za određene vrste zanatlija, uvedena je objedinjena, odnosno uvodi se objedinjena naplata zarada, što je jedan od najvažnijih. Mi smo imali pre toga u Srbiji negde oko 5.400.000 obrazaca smo slali. Odluke donesene na jučerašnjem sastanku biće implementirane u poreski sistem kroz poresku upravu, a najveće novine očekuju se upravo u oblasti kojom su građani i stručnjaci najmanje bili zadovoljni tokom prethodne godine, reprogramu duga. Na kraju naredne godine zakazani treći sastanak na kom će biti ocjenjene reforme primijenjene tokom predstojeće godine.